Bismillahirrahmanirrahim. Ja sam Ibrahim Najlović, predsjednik Islamskog kulturnog centra Bošnjak u Arnemu. Ovaj naš džemat postoji 10 godina. Imamo, znači, od 2004. godine smo formirani kao samostalni džemat na nivou Islamske zajednice Bošnjaka Nizozemske, a normalno prije rijaset Islamske zajednice Bosne i Hercegovine. Dota smo radili kao ispostava džemata Rotterdam, sticajem okolnosti i našim nijetom i Allah nas je uputio na pravi put, tako da smo od 2004. godine počeli sa samostalnim radom i od Ramazana 2004. smo donijeli nijet o kupovini prostora, jer do tada smo koristili prostore od braće Turaka koji su nam iznajmljivali. Međutim, uvidili smo situaciju da svake godine džemat raste i da osjećamo potrebu da imamo svoje vlastite prostorije. Na jednoj, znači, u Teraviju, oči 27. noći Lejletul Kadra, smo donijeli odluku da počnemo prikupljati sredstva za kupovinu naših prostora. Ja kažem, kad čovjek ima pravi nijet i kad je na Allahovom putu, taj se nijet brzo ostvari. Tako da smo mi 2010. godine iznašli mogućnosti i ovaj prostor smo kupili, koji je koštao cirka nekde oko 220.000 eura. Nismo imali nikakvih zaduženja povodom toga, nego smo, znači, organizacijom, svojim dobrovoljnim prilozima skupili novac, isplatili i iste godine se uselili u prostorije. Jedna specifična situacija, kažem, dešava se na nivou dijaspore, međutim, mi smo jedan možda od najmanjih, ali mogu slobodno reći, najvrijedniji i najkorisniji džemata. Nemamo nikakvih, što se tiče problema oko organizacije. Imamo Bošnjake, Bosne, Sandžaka, Crne Gore, Makedonije, Kosova, tako da kod nas ne predstavlja odakle je neko. Znači, ako ima pravi nijet i ako mu je pravi cilj i ako se smatra Bošnjakom, on je dobro došao u ovaj džemat. Sve, svaka ideja svakog pojedinca je nama dobro došla. Pratimo rad i aktivnosti naše omladine, šta se kako na koji način dešava, tako da na neki način objedinujemo ukupan rad džemata. Imamo trenutno aktivnosti petkom, subotom i nedeljom, imamo džume, redovne džume namaz, imamo, znači, učenje sufari za odrasle, imamo vjeronauku u džematu, klanjanje podne namaza, tako da ovaj džemat sa trenutno broji negdje oko 123 člana. Uzmajući u obzir ostale strukture naših Bošnjaka u Holandiji, gdje, na primjer, Rotterdam, Amsterdam, Nijmegen, imaju po 2000 bošnjačkih porodica, a imaju po 200-250 džematlija, naš odnos je daleko veći. Mi, sumirajući na našoj regiji, okolina, znači ovih 5-6 gradova, imamo 190 i neku familiju, a imamo 123, znači, člana džemata, što je otprilike 80% okupljanja oko ovoga džemata. Za prošlu godinu imamo zadnjih, znači, 100 plaćenih vazifa, gdje je iznos, znači, oko 12.000 eura. Tako da tim sredstvima, raznim donacijama, organizacijama, bošnjačkim sjelima, druženjima, pokušavamo na neki način nadomjestiti obaveze koje nam proizilaze, a otprilike to je negdje oko 14.000 eura godišnjih imamo obaveza, tako da smo trenutno u veoma povoljnoj financijskoj situaciji. Prostor koji posjedujemo je negdje oko 250 kvadratnih metara, postoji, znači, mektep, to je učionica za djecu, imamo međinski prostor, imamo čajđenicu, odnosno kahveđenicu, abdestane za ženske i muške, tako da, znači, otprilike ono sve što je potrebno jednom objektu imamo u tom sklopu. Imamo, ako Bog da, nijet ovaj stan, imamo još jedan stan koji je viš našeg džematskog prostora, koji je nekupljen i planirali smo, nijet donijeli, da ako Bog da u skorije vrijeme bude naš. A to sve svodi se, ja kažem, da pokušamo još ovih 50-60, znači, Bošnjaka koji su na ovim prostorima dovesti u džemat, tako da bi sa tim sredstvima otprilike 200, znači, džematlija mogli zadovoljiti potrebe da imamo beš lakat, da angažujemo efendiju koji će imati, znači, svoj stan i objediniti kompletnu, znači, situaciju, da imamo jedan džemat koji će funkcionisati na jednom zavidnom nivou. Thank you.
jedna od najvećih prednosti ovoga džemata, što slušamo pojedinačno, pa kaže Bosanac, Sandžaklija, Crnogorac, kod nas je osnova da u ovom džematu nema tih, da mi dio tih Bošnjaka i Sandžaka, pogotovo Sandžaka, smatramo da je to dio Bosne, a ne Srbije, Crne Gore, znači Makedonije, tako da svi znači Bošnjaci koji gravitiraju sa tih prostora su odnosno dio nas, jedna cjelina koja stvara jednu jaku poziciju i koja može, znači, sa takvim odnosom i takvim pristupom može napraviti šta hoće. Jačini džemata i aktivnostima, ja kažem, jedna prava jačina sam se desila prošle godine na osnovu majskih poplava koje se desile u Bosni. Naš džemat, kažem, znači džemat od Bošnjaci sa ovih prostora, mi smo se u roku od možda 2-3 dana organizovali i postali smo, znači, prvi kamion koji je stigao iz dijaspore, stigao iz džemata Bošnjak iz Armena i džemata Hajv Enšede. To je znači bila kamion od 20 tona hrane. Zatim smo nastavili aktivnosti, ali smo donijeli odluku da jedan dio određenih financijskih sredstava pokušamo obezbijediti i donijeli smo odluku na nivou džemata da nikome ta sredstva nećemo slati preko posrednika, nego smo napravili jednu komisiju na nivou džemata i moram spomenuti klub, znači bosanski klub gdje imamo jednu fantastičnu saradnju i na osnovu tih zajedničkih aktivnosti obezbijedili smo negdje oko 20.000 eura. Napravili smo 5 ili 6 komisija, podijelili smo po 2 ili 3 čovjeka iz džemata i svaki je, znači, lično uzeo učešće od Srebrenice, Bratunca, Zvornika, Prijedora, Doboja, Maglaja, Ževča. Otišli smo na lice mjesta, obezbijedili materijal koji je potreban za adaptaciju kuća, platili majstori na taj način, znači, vratili 26 familija u njihove objekte. Uz to smo, znači, još 110 tona, znači, različitih artikala za prehranu, čišćenje, higijenu uputili sa ovih prostora. Izvršili pozajmice, ja kažem, ostalim džematima, pomogli aktivnost u Rožajima. Prošle mjesec smo imali jednu humanu akciju za bolnicu u Sjenici gdje smo nabrali potreban bolnički materijal, bolničke posteljine, opremu za doktore, to smo regulisali, tako da imamo jedan veliki dio, ja kažem, humanitarne akcija gdje ne vršimo selekciju ko iz kojih prostora, nego, znači, da li to bio Sandžak, da li to bio Crna Gora, Rožaje, Makedonija, Bosna, znači imamo, usmjerimo se, znači, i sa svim raspoloživim aktivnostima, mogućnostima uradimo ono što nam je nijet. Tako da mi je Allah dao, ja kažem, zahvaljujući Allahu ovoj volji, da nas je uputio na pravi put i da imamo jednu zajednicu koja može, ja kažem, može još, vjerovatno više, međutim, okolnosti u kojima živimo, u kojima se trenutno nalazimo, mi smo, alhamdulillah, zadovoljni sa ovim.